Prvi put od kako je ustanovljen dijalog u martu ove godine, stavovi Beograda i Prištine bili su toliko udaljeni da evropski posrednik Robert Cooper zaključi da nema svrhe uopšte se sastajati. A upravo je tako obrazložio svoju odluku da otkaže za sredu zakazan susret sa Borkom Stefanovićem i Editom Tahiri. Naši razgovori ušli su u fazu kada se približavamo sporazumima po više tema. Zato zaista nema smisla sastajati se ako nećemo moći da postignemo dogovor. Bilo je jasno da se u sredu to neće dogoditi. Zato sam odlučio da je bolje da ne održimo sastanak, već da se nađemo u septembru. Šef delegacije Srbije Borko Stefanović u kratkoj izjavi rekao je da je tim Prištine zahtevao da se tokom razgovora istaknu elementi kosovske državnosti, što Beograd nije mogao da prihvati. S druge strane, Edita Tahiri tvrdi da je za prekid dijaloga odgovoran Beograd, koji nije spreman da omogući slobodnu trgovinu sa Kosovom i to tako što će priznati pečate kosovske carine. Evropski posrednik Robert Cooper nije se bavio detaljima otkazivanja sastanka. Umesto toga, stranama je poručio da se u septembru od njih očekuje da postignu dogovor. Obema stranama potrebno je da malo razmisle. Ponovo ćemo se okupiti u septembru i nadam se da ćemo još više približiti svoje stavove u oblastima u kojima već postoji saglasnost. Nadam se da ćemo brzo napredovati jer ćemo to morati da učinimo. U Briselu, Prištini i Beogradu još nema odgovora da li prekid dijaloga dovodi u pitanje ranije postignut načelni dogovor da se Albancima sa Kosova omogući da se kroz centralnu Srbiju kreću sa ličnim kartama i vozačkim dozvolama izdatim na Kosovu, o čemu je trebalo da se uskoro izjasne vlade Srbije i Kosova. Poteškoće u dijalogu i mogući izostanak dogovora mogao bi da oteža odluku Evropske komisije da krajem godine predloži da Srbija dobije status kandidata za ulazak u Evropsku uniju.